Za infrastrukturne projekte u Kladnju izdvaja se više od 3 miliona maraka. Značajno je izdvojiti sanacije putne infrastrukture koje su završene u tri mjesne zajednice ove općine, i to u mjesnoj zajednici Kladanj i Turalići, dok su radovi u Tuholju u samom završetku. Uveliko se radi i na izgradnji sportske dvorane u samom centru Kladnja. Ovaj projekt vrijedan je oko 500.000 maraka. Rade se mašinske instalacije i grijanje, rade se elektroinstalacije, zidarski radovi. Prije nepunih mjesec dana završeno je sa postavljanjem cjelokupne vanjske stolarije i otprilike sve to kad saberemo. I evo, sklopljen je ugovor za postavljanje vanjskih fasadnih panela. I u kolektivnim centrima Stariće, Ravne i Tuholj traju radovi. Ovim projektom bit će rekonstruisano 26 stambenih jedinica. Svi radovi koštaju oko 350.000 maraka, a realizuju se u okviru projekta CEB 2 pod nazivom Zatvaranje kolektivnih centara kroz omogućavanje javnih stambenih rješenja. Intenzivno se radi na tri lokacije i očekujemo da će radovi negdje krajem mjeseca otprilike biti privedeni kraju, i za 26 korisnika dosadašnjih kolektivnih centara on će imati daleko bolje i humanije uslove za život. Brojnim projektima će između ostalih biti obuhvaćena i rekonstrukcija vodovodnog sistema u mjesnoj zajednici Turalići. Također, u skorije vrijeme trebalo bi se početi i sa asfaltiranjem putne dionice koja povezuje Kladanj i Mušku Vodu. Vlada Tuzlanskog kantona je za ovu namjenu izdvojila 200.000 maraka.